Ovi rezervoari su samo deo opreme izrađene u fabrici Prva iskra namenska koja će u narednom periodu biti isporučena Azerbejdžanu. Naime, reč je o projektu izgradnje postrojenja za proizvodnju brizantnih eksploziva u ovoj istočnoj zemlji, a fabrika u Bariču je zadužena za opremanje, izradu projektne dokumentacije i tehnologiju proizvodnje. Pošto imamo veoma kratak period od 2 godine gdje moramo istovremeno i da isporučimo dokumentaciju i opremu, u fazi istovremeno radimo i dokumentaciju i opremu, deo dokumentacije smo već isporučili, do kraja godine ćemo se isporučiti većinu dokumentacije, a također sukcesivno isporučujemo i opremu. Do sad smo isporučili negdje oko 15 šlepera robe. I ovih dana treba da ide, kao što vidite, 10-15 šlepera druge robe i u narednih, da kažem, meseci do negde polovine iduće godine celokupan projekat mora da bude realizovan. Dinamiku isporuke opreme, odnosno realizacije projekta, određuje po najviše zemlje u koje se gradi fabrika. S obzirom da je projekat ugovoren tako da sve infrastrukturne radove, građevinske radove i tako dalje po našoj dokumentaciji radi domaćin, odnosno radi Azerbejdžan, u međuvremenu on treba da uradi infrastrukturne objekte, građevinske objekte, puteve, kanalizacija, voda, struja i tako dalje, da bi mi posle toga mogli da pristupimo realizaciji finiš, odnosno montiranju opreme i puštanju postrojenja u rad. Ovaj projekat je prema rečima direktora izuzetno važan za fabriku Prva iskra namenska, imajući u vidu da je vredan 14,2 miliona eura. Zahvaljujući tom projektu, kompanija Prva iskra namenska proizvodnja će obnoviti sve kapacitete koji su stradali što u NATO bombardovanju, što u nesreći koja nas je zadesila 29. maja 2006. godine. To je, znači, obnovit ćemo proizvodnju i heksogena i oktogena sobstvenim sredstvima, znači sredstvima koje smo zaradili od prodajom ovog projekta. Bez obzira na značaj i vrednost posla sa Azerbejdžanom, primarna delatnost preduzeća je proizvodnja eksploziva i obnova proizvodnih kapaciteta kako bi se zadovoljile sve potrebe vojne industrije Srbije, naveo je direktor fabrike u Bariču.